Tradicionalni 17. međunarodni FIBA turnir u uličnom basketu na Palama opravdao je epitet sportskog spektakla. U finalu ovogodišnjeg turnira snage su odmjerile ekipe Obilić i PES. Za kombinovani sastav Obilića nastupili su Nikola Perković, Oliver Klačar, Dušan Samardžić i vjerovatno i najzvučnije ime turnira Milijan Bocka. Iz pobjedničkog tabora pohvalili su organizatore turnira, ali i paljansku publiku. Spoj mladosti i iskustva krasili su ovu ekipu, koja je uz timsku igru sasvim zasluženo sa turnira otišla kao pobjednik. Mogu vam reći da je organizacija na visokom nivou. Ljudi su se potrudili na maksimalno ovaj turnir postave na jedan visok nivo što se tiče, komentarisali smo danas, da je nivo organizacije na mnogo većem nivou nego u mnogim gradovima. Što se tiče ekipe i toga što ste rekli, mislim da smo mi ekipa koja igra timski. Mislim da smo nesebični, da jednostavno nam nije bitno šta će da bude, bitan nam je rezultat. Ovo što smo uradili večeras je stvarno fantastično. Ljudi ovde vide se da vole košarku, ja to znam iz ranijih iskustava, jer sam igrao ovde jako dugo vremena, tako da prezadovoljan sam i bilo mi je prelepo večeras. Vicešampioni iz Bijeljine, ekipa PES, dokazali su svoje košarkaško umijeće u polufinalu, porazivši ekipu Old Town iz Beograda, ali u finalu su ipak nedostajale neke taktičke sitnice koje je protivnik žestoko kaznio. Članovi harizmatične ekipe iz Semberije, koja je pokupila simpatije publike, također su pohvalili organizaciju i čestitali pobjedniku na zasluženom trijumfu. Pa najviše po meni, iskreno, iskustvo protivničke ekipe je presudilo. Oni igraju više te basket turnire. Za nas je ovo prvi basket turnir ove godine. Prošle godine smo u više basketa nastupali. Evo, skupili smo se ovaj turnir da odigramo prvi basket. Oni su igrali više ove sezone. Vjerovatno iskustvo, a i svaka čast ekipi zasluženo. Njihova pobjeda i osvajanje turnira. Pobjednik u šutiranju trojki ove godine je Aleksandar Šurbat. Šurbat tvrdi da je sreća bila presudni faktor, ali ukoliko takmičenje završite bez promašaja, pojam sreća samo predstavlja skromnost, ne i činjenicu. A skromnost i ljudskost su i sastavni dio takmičenja u šutiranju trojki, jer sav prihod ide u humanitarne svrhe. Ovaj pehar je najmanje bitan u ovoj situaciji, najbitnije da su prikupili sredstva za pomoć kome je ta pomoć najpotrebnija. Ovaj pehar je onako nije nešto, ono, mislim, drago mi je što sam ga uzeo uz pomoć malo sreće, ali zna zašto smo šutirali trojke, da pomognemo drugima. Organizatori turnira, ekipa Streetball Pale, istakli su da je turnir protekao u najboljem redu i da je publika ove godine imala priliku da uživa u vrhunskoj basketaškoj predstavi. Od ove godine na turniru se dodjeljuje i još jedna nagrada, a riječ je o nagradi za fair play igru. Ono što je novina ove godine, to bih želio naravno posebno da istaknem, je nagrada za fair play koju smo uručili jednoj od ekipa koja je pokazala onako najkorektniju borbu na terenu, najkorektniji odnos i prema basketu, ali i prema našem turniru. Ta nagrada ove godine prvi put je uvedena i to će biti tradicija svake naredne godine. Nosi ime Aleksandar Tomić u čast prerano preminulog paljanskog basketaša, našeg prijatelja, momka koji je godinama ovdje sa nama igrao, organizovao turnir i bio tu sve vrijeme. Nažalost, nije više sa nama, ali ja vjerujem da će zauvijek biti u srcima svih nas i u srcima svih ljubitelja basketa. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković istakao je da je međunarodni FIBA turnir u uličnom basketu jedan od najznačajnijih sportskih događaja na području grada, te dodao da je najvažnije održati kontinuitet organizovanja ove manifestacije. Sigurno jedan od najvažnijih sportskih događaja na području opštine Pale, a sigurno košarkaški ili basketaški, kako se to popularno kaže, je, evo da kažem, možda najbolja organizacija ovdje upravo na Koranu na Palama. Meni je drago što mogu evo i kao gradonačelnik stajati za ovako važni događaj, ali sigurno da je ove godine ipak u skladu sa ovim mjerama izazvanim virusom korona nešto možda skromniji format u odnosu na neke ranije godine, bar kad je u pitanju broj ekipa. Ono što je važno je da se drži kontinuitet, važno je da je ovo takmičenje pod pokroviteljstvom FIBA i da kažem ekipe koje pobjede na ovom turniru imaju svoja dalje takmičenja, što evo daje poseban značaj ovoj organizaciji ovdje. Pokrovitelj ove sportske manifestacije su opština Pale i grad Istočno Sarajevo, kao i brojni privatni subjekti sa područja Pala. Turnir je protekao u skladu sa epidemiološkom situacijom, tako da su sve mjere zaštite provedene. Tradicionalni međunarodni FIBA turnir u uličnom basketu u Palama jedan je od turnira sa najdužom i najbogatijom tradicijom u BiH, kao i najpopularniji sportski događaj na području istočnog dijela Republike Srpske.